Zakonom o korištenju i upravljanju zajedničkih dijelova zgrade koji je donijela Skupština Zeničko-Dobojskog kantona, obaveza službe za urbanizam je da uradi prijedlog pravilnika koji se dostavlja općinskom vijeću na usvajanje. Pravilnik je, govori o uslovima za obavljanje poslova upravitelja. Na osnovu urađenog pravilnika javno preduzeće JKP Visoko je podnijelo zahtjev službi za izdavanje rješenja upravitelja nad zajedničkim dijelovima zgrade. Obzirom da su ispoštovani svi uslovi koji su bili definisani pravilnikom, danas je i svečano uručeno rješenje javnom preduzeću JKP Visoko kao certificiranom upravitelju i izdat je certifikat za obavljanje poslova upraviteljstva. Obaveze javnog preduzeća JKP Visoko su, a i samih stanara u kolektivnim stambenim zgradama, da putem svojih kućnih savjeta sklope ugovore sa upraviteljima o zajedničkom održavanju stambenog fonda, odnosno zajedničkom korištenju kolektivnih zgrada. Tako da pokušamo, odnosno, a to nam je i zakonska obaveza, da znači sve one nedostatke, odnosno građevinske nedostatke na stambenim zgradama koje su nastale uslijed zajedničkog korištenja prostora, kao što su vodovodne instalacije, elektroinstalacije, zatim tavanski prostori, odnosno ravni krovovi, ne budu predmet jednog stanara, odnosno nego svih stanara u toj kolektivnoj zgradi. Zakonska obaveza građana da putem svojih kućnih savjeta sklope ugovore sa upraviteljem o zajedničkom održavanju prostora u kolektivnim stambenim zgradama. Ono što trebamo naglasiti da je javno komunalno preduzeće sa 1.1.2018. godine pristupilo da prikupi sve potrebne podatke, ispuni zakonske regulative, pravilnike koje je naložilo općinsko vijeće i općina Visoko za pokretanje dobijanja certifikata za upraviteljstvo. Ono što trebamo naglasiti da će građani u narednom periodu koji potpišu sa javnim komunalnim preduzećem Visoko za upravljanje stambenim zgradama plaćati po jednom metru kvadratnom 0,22 feninga bez PDV-a. Također imamo u onim zgradama gdje se nalazi poslovni prostori da će biti vršeno fakturisanje 0,33 feninga po metru kvadratnom, za garaže 0,15 feninga. Ono što trebaju uraditi stanar jeste da izaberu svog predstavnika stambenih jedinica. Taj predstavnik treba da dođe u narednih 30 dana u javno komunalno preduzeće Visoko u naselje Luke, da dobije svu potrebnu dokumentaciju kako bi se izvršilo dalja zakonska procedura potpisivanja ugovora i prikupljanja podataka, nakon čega pristupamo daljem potpisivanju sporazuma o upravljanju zgradama. Ono što trebamo naglasiti jeste da javno komunalno preduzeće pripremilo dalje planove za upravljanje zgradama, a to jeste da zajedno u sklopu sa stanarima, sa javnim komunalnim preduzećem i sa općinom Visoko idemo u projekat utopljavanja zgrada. Imamo već nekih 11 zgrada na području općine Visoko koje su dobile certifikat za utopljavanje, a prve dvije zgrade koje potpišu sporazum za upravljanje, odnosno koje dodijeli javnom komunalnom preduzeću, idemo odmah sa utopljavanjem tih zgrada.